Ja sam Branka Kočović, vlasnik i osnivač Sportske akademije Kočović. Sportska akademija Kočović je kompanija koju zajedno sa svojim suprugom Markom Kočovićem, koji je istovremeno i direktor ove kompanije, razvijamo zajednički više od 20 godina u Beogradu. Trenutno se nalazimo na 8 lokacija u gradu. Ambicija nam je da se proširimo na čitavu Srbiju i čitav region i da ostanemo u skladu sa svetskim trendovima. Konsultanti i mentori na programu Bolji biznis su izvrsni predavači i sa ogromnim iskustvom. Njihove savete i njihova znanja implementiramo svakodnevno u naše poslovanje. Ono što moram da napomenem je to da su predavanja izuzetno zanimljiva. Iako je poprilično naporno provođenje vremena tokom nastave, utisak posle svih tih časova je neprocenjiv. Nakon svakog modula pristupamo kreiranju i odbrani projektnih radova koji su u datom momentu neophodni za poboljšanje našeg poslovanja.